Građanski pokret URA mjesecima je meta fronta za odbranu organizovanih kriminalnih grupa koje djeluju u okviru DPS-a, saopštio je na konferenciji za medije član koordinacionog odbora Nedjeljko Rudović. Naši ljudi su bili predmet raznih ponuda, korupcionaških ponuda, tokom ova dva mjeseca u prelaznoj vladi. Naši ljudi su, i mi im zahvaljujemo na tome, ostali čvrsti, ostali imuni i odbili te ponude. Sva ta ekipa na braniku organizovanih kriminalnih grupa na čelu sa inspiratorima iz skrivenih kabineta i zamračenih separeja treba da zna da bezuspješno pokušava da od URA napravi još jednu pozitivnu. Upitan da iznese konkretan slučaj podmićivanja, Rudović kaže da će URA to učiniti nakon dogovora sa njenim predstavnicima koji su učestvovali u radu vlade izbornog povjerenja. Mi imamo u centrali sve podatke vezane za to i iznijećemo ih u narednom periodu. Na tvrdnje Rudovića odmah su reagovali iz DPS-a. Poručuju da je Rudović obavezan da sva svoja saznanja i dokaze o navodnim pokušajima korupcije i zastrašivanja dostavi tužilaštvu kako bi bila utvrđena prava istina. U suprotnom, njegove tvrdnje će ostati na nivou politikanstva i manipulacije, što je osnovna karakteristika pokreta koji predstavlja, navodi se u reagovanju DPS-a, odakle zaključuju da se URI bliži posljednja politička URA. Inače, kasno sinoć održan je sastanak opozicionih ministara u vladi izbornog povjerenja sa liderima Trojke, Žarkom Rakčevićem, Rankom Krivokapićem i Miodragom Lekićem. Na pitanje da li će URA podržati ostanak ministara rada i socijalnog staranja Borisa Marića, poljoprivrede Budimira Mugoše i potpredsjednika vlade Milorada Vujovića, Rudović kaže da o tome treba da odluče oni sami. Riječ je o ljudima koji nisu članovi građanskog pokreta URA, niti su članovi ostala dva subjekta koji učestvuju u prelaznoj vladi izbornog povjerenja. Na njima je da odluče šta će da rade. Rudović je kazao da su svi kontrolori URA koji su po sporazumu o fer izborima bili u vladi podnijeli ostavke nakon što je centralni odbor pokreta odlučio da zbog kršenja sporazuma napusti izvršnu vlast.